Dobro večer, gledate Dnevnik ovog kanala. Evo što donosimo. Ove sedmice je nastavak suđenja Miloradu Dodiku. Republika Srpska najavila novo nepoštivanje odluka visokog predstavnika. Iz Republike Srpske i Srbije nastavljena borba protiv istine u Srebrenici. Vlast u RS-u pozvala na miting u četvrtak. Obilježena godišnjica osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Poručeno da je vojska bila i ostala garant stabilnosti i sigurnosti. U Mostaru je održana sjednica predsjedništva HDZ-a Bosne i Hercegovine, a predsjednik stranke Dragan Čović je između ostalog poručio da je optimističan glede određenih stvari, a da je rasprava o zakonima koje je nametnuo visoki predstavnik Kristijan Šmit besmislena. Poručuje da će HDZ otvoriti procese u BiH gdje je došlo do zastoja, a kako bi do kraja sedmice održali razgovore sa svim partnerima. Naš evropski put jako optimističan. Kad je u pitanju sigurnosni politički procesi, naravno da svako normalno će dijeliti zabrinutosti kad vidimo i ratna žarišta otvorena u Evropi, Bliskom istoku i sve ono što je još dalje interesantno. Međutim, to je pitanje odgovornosti u ovom trenutku i snage našeg utjecaja koji je minoran u odnosu na ove procese. Mi to možemo samo promatrati sa strane i zbog tog jedan takav odnos, ali smo danas recimo na sjednici predsjedništva vrlo jasno zaključili našu proaktivnost. Tako ćemo mi iskoristiti ovaj današnji dan i sutrašnji dan da otvorimo procese u Bosni i Hercegovini u daljem razgovoru tamo gdje je došlo do krize. A pred sudom Bosne i Hercegovine 17. aprila nastavlja se suđenje Miloradu Dodiku i Milošu Lokiću zbog neprovođenja odluka visokog predstavnika Kristijana Šmita. Iako je ovo suđenje u toku, vlast u Republici Srpskoj najavila je usvajanje svog izbornog zakona do 20. aprila kako bi samostalno proveli lokalne izbore, nakon što je visoki predstavnik nametnuo brojne izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Pravni stručnjak Enver Išerić smatra da ovaj postupak koji se vodi protiv Milorada Dodika treba okončati na osnovu potvrđene optužnice za krivično djelo koje je u samoj optužnici navedeno da se radi o neprovođenju odluka visokog predstavnika. Istina, zakonom o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine propisano je da tužilac na glavnom pretresu može izmijeniti optužnicu u dijelu koji se odnosi na činjenični opis djela i njegovu pravnu ocjenu. To se odnosi na djelo za koje je neko lice optuženo i ta izmijenjena optužnica, odnosno izmjena optužnice može se izvršiti do okončanja dokaznog postupka. Međutim, ukoliko se radi o novom krivičnom djelu, potrebno je pokrenuti novi postupak, odnosno podići novu optužnicu za novo krivično djelo. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Nebojša Radmanović, sazvao je i 13. hitnu sjednicu za četvrtak. Jedina tačka dnevnog reda je razmatranje aktuelne političke situacije u institucijama Bosne i Hercegovine, a sve to na inicijativu zastupnika vladajuće koalicije iz Republike Srpske. Dopredsjedavajući u predstavničkom domu, Denis Vizdić nema više strpljenja za Dodikove ispade. Smatra da Milorad Dodik prkosi svim demokratskim principima, standardima, evropskom putu Bosne i Hercegovine. Smatra da njegov politički put nema nikakav cilj. Pa mislim da on ide putem bez povratka, mislim da on nije više u stanju promijeniti svoju politiku bez obzira na sve racionalne i opravdane razloge i argumente koje mu bilo ko može predočiti. Naravno, ne bi komentirao sudski proces, za to su zaduženi sudovi i pravosuđe Bosne i Hercegovine koja mora raditi nepristrasno i profesionalno, ali evo vidimo po zadnjim izjavama gospodina Dodika da je spreman da ide u dalje kršenje zakona i ustava Bosne i Hercegovine usvajanjem antiustavnog izbornog zakona Republike Srpske. Gospodin Milorad Dodik je, kad govorimo na primjer o negiranju genocida, on to, te svoje stavove iznosi vrlo otvoreno i vrlo javno i to je za tužilaštvo u mom mišljenju relevantan i dovoljan dokaz za pokrenuti krivični postupak za ta krivična djela.
Podsjećamo, lider Nipael Medin Konaković najavio je sastanak državnih koalicijonih partnera do kraja ove sedmice. Da li će se pokušati smiriti političke tenzije s obzirom da na relaciji trojka SNSD dolazi do stalnih nesuglasica? Lider HDZ-a Dragan Čović u svom maniru je rekao da ne zna za sastanak, ali će se rado odazvati. Tako ćemo mi iskoristiti ovaj današnji dan i sutrašnji dan da otvorimo procese u Bosni i Hercegovini, u daljem razgovoru tamo gdje je došlo do krize, kako bi do kraja ovog tjedna imali razgovore sa svim partnerima koji čine danas vlast, kako bi riješili mnoge teme koje se tiču funkcionalne vlasti na razini entiteta i na razini Bosne i Hercegovine. I tu ćemo imati opet ključnu ulogu. Suđenje Miloradu Dodiku i Milošu Lukiću zbog neprovođenja odluka visokog predstavnika počelo je čitanjem optužnice 5. februara, iako je ročište o priznanju krivice održano 16. oktobra. Vladajuća koalicija u Republici Srpskoj pozvala je građane u četvrtak na miting zbog najava da će biti usvojena rezolucija o genocidu u Ujedinjenim nacijama. Također, naglašeno je da će biti produzeti brojni koraci ako rezolucija bude usvojena. Nakon ovoga nema suživota. I mi moramo da se podijelimo. Učinit ćemo to na miran način, bez ikakvih destabilizacija u smislu nasilja. I Republika Srpska ima snagu za to. Veoma smo pažljivo analizirali situaciju i naše početne mjere održavaju potrebnu aktivnost u tom pogledu. Jedna od tih aktivnosti je izborni zakon. Predsjednik Srbije rekao je za RTS da će svjetske sile lobirati za rezoluciju o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama, ali da će im se Srbija suprotstaviti snažnije nego što misle. Dodao je da će glasanjem o rezoluciji o genocidu biti otvorena Pandorina kutija. Neće da imaju samo predloge rezolucije o genocidu počinjenih nad našim narodom, to jest njihovim narodom, nad sovjetskim narodom i tako dalje. Pa kako ćete da objasnite da nije genocid, ubijete preko 20 miliona sovjetskih građana, oni kažu čak i do 27, nije ni važno, dakle, da li je 22, 25, 27 ili 28 miliona ljudi, kad kažem nije važno, naravno da je važno, ali toliko su veliki brojevi da... Kako ćete kažete to nije genocid? A reći ćete za ono o čemu vi govorite za 8000 ljudi? Kako ćete to da objasnite nekome? A kako ćete da objasnite da nije genocid nad Jermenima? Sa 1,5 milijuna ubijenih Jermena koje su Turci pobili. I Turci su, naravno, sponzori rezolucije protiv nas. Ali nije to protiv nas, to je civilizacijska vrednost. Pa pošto je civilizacijska vrednost, bit će mnogo civilizacijskih vrednosti u budućnosti. Skupština Srebrenice uputila je pismo Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija povodom najavljenog usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici. Navode između ostalog da je usvajanje jednostrana i navijačka odluka koja ne doprinosi međunacionalnim odnosima. Dodaju da se ovim potezom ne može oprati savjest i izbrisati historija, već samo pogoršati međunacionalni odnosi. U ovom obraćanju učestvovali su samo srpski kadrovi u Skupštini Srebrenice. Ostajem u Srebrenici. Skupština ovog grada sa 14 glasova zausvojila je sporne prijedloge o promjeni naziva ulica. Klub Bošnjaka je ranije napustio sjednicu. Tako je između ostalih umjesto ulice Maršala Tita predložen naziv ulica Republika Srpska, a za ulicu Reufa Selmanagića Crnog, koja je u pismu udruženja i stranaka ambasadama u BiH istaknuta kao posebno sporna, predložen je naziv Dubrovačka. Predložena je i promjena naziva dva trga i jednog parka. Umjesto trga Mihajla Bjelakovića mogao bi biti trg Republike Srpske. Umjesto trga Bratstva i jedinstva predložen je naziv Trg mladosti. Umjesto naziva Gradski park Srebrenica predloženo je da se zove Park majora Koste Todorovića. Probosanske stranke, Srebrenička udruženja i potpredsjednik entiteta Čamil Duraković ranije su pismom ambasadorima u BiH tražili da se spriječi promjena naziva ulica. Dakle, u kakvoj situaciji se mi nalazimo, mi smo ponovo danas, dakle, pokušali da pošaljemo poruku i da zatražimo od srpske strane da se skinu ove tačke sa dnevnog reda, da pokušamo sjesti i zajedno donijeti prijedlog izmjena naziva ulica koji neće smetati nikome, koji će biti prihvatljiv i za Bošnjake i za Srbe, jer ovdje pogotovo ovako bitne odluke se moraju donositi konsenzusom. Ono što je problem kada su u pitanju promjene naziva i ulica
jeste neučestvovanje od samog početka dijela bošnjačkih predstavnika iz razloga što su oni odmah posegli za nekim političkim poenima i osudili na propast rad ove komisije. Oni ljudi koji su se drznuli da stanu i da jednostavno predlažu i da učestvuju u radu komisije, prozvani su i stavljeni su na zid srama u svom narodu, tako da su na njih izvršeni pritisci i bošnjački dio komisije je napustio rad te komisije na samom početku. Iz tog razloga što su politički predstavnici prije svega instruisani vjerovatno od rukovodstva SDA i Sarajeva, jer uglavnom se ovdje vodi politika sarajevska. 100 onkoloških pacijenata iz Tuzle su na pragu umiranja jer nemaju mogućnost dobijanja radioterapije zbog nedostatka uređaja u Univerzitetskom kliničkom centru. Problem koji postoji od ranije u vezi sa nabavkom akceleratora i dalje je prisutan, a direktor centra zamolio je danas visokog predstavnika u BiH da im pomogne. Problem je kontinuirano ulaganje žalbi po javnoj nabavci. Predstavnice Udruženja onkoloških pacijenata iz Tuzlanskog i Posavskog kantona sastale su se sa direktorom i medicinskim osobljem UKC-a te im pružile punu podršku u borbi za novi uređaj za zračenje. Danas, 15. aprila, imamo 100 pacijenata koji čekaju radioterapiju. I sa ovom dinamikom zračenja pouzdano znamo da neće biti ozračeni u optimalno vrijeme u roku od 2 mjeseca. A iskreno rečeno, mnogi neće ni dočekati radioterapiju. Pokušavamo da budemo podrška, znači, svim ženama koje se obrate u momentu od operacije pa nadalje. Upoznate smo sa svim ovim problemima vezano za trenutno stanje koje je sa zračenjem, ali i mnogih drugih problema koje imamo u toku našeg liječenja. Pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo uhapsili su 4 lica zbog krivičnog djela ugrožavanja sigurnosti. Uhapšeni su NN, SL, KN i EB, a još 4 lica ŠZ, ŽĐ, PK i BD lišena su slobode zbog nasilničkog ponašanja. Kako je RTRS nezvanično izvijestio, među uhapšenima je i Đorđe Ždrale, odranije poznat policiji i osuđivan za najteža krivična djela. Ždralu je sud BiH osudio 2010. godine na 20 godina zatvora zbog ubistva tadašnjeg načelnika uprave policije Republike Srpske Ljubiše Savića Mauzera u Bijeljini. On je u februaru 2022. pušten na slobodu nakon odluke suda BiH da mu objedini kazne za više počinjenih krivičnih djela. Na današnji dan, prije 32 godine, odlukom predsjedništva Bosne i Hercegovine ujedinjene su oružane snage na teritoriji BiH koje su pružile otpor agresoru u jedinstvenu komandu teritorijalne odbrane koja je kasnije preimenovana u Armiju Republike Bosne i Hercegovine. Za prvog komandanta izabran je Sefer Halilović, a za njegove zamjenike imenovani su Jovan Divjak i Stjepan Šiver. Nakon rata armija je sa HVO-om oformila Vojsku Federacije, a nakon reforme 2005. godine formirane su jedinstvene oružane snage. Centralna manifestacija obilježavanja godišnjice osnivanja održana je u Bihaću. Visoki politički zvaničnici poručili su da su uvijek budni i oprezni, ali i svjesni da se bitka za BiH mora voditi u institucijama države. Obilježena je 19. godišnjica 2. pješadijskog rendžerskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 32. godišnjica formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Stigli su i odgovori na prijetnje odcjepljenjem bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović prisustvovao je centralnoj svečanosti obilježavanja Dana Armije Republike Bosne i Hercegovine u kasarni Adil Bešić u Bihaću. Poručio je da je Armija Republike Bosne i Hercegovine najzaslužnija za činjenicu da su odbranjeni rezultati legalnog i međunarodno priznatog referenduma za nezavisnu, suverenu i nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu. Dodao je da su danas oružane snage Bosne i Hercegovine jedina legalna vojna sila u državi, uvijek spremne da zajedno sa stotinama hiljada patriota u državi i inozemstvu brane domovinu. 15. aprila 1992. godine formirana je teritorijalna odbrana na čelu. Bio je imenovan Hasan Efendić. To je preteče kasnijeg uspostavljanja Armije Republike Bosne i Hercegovine koja je bila garant opstanka jednog naroda na ovim prostorima. Danas
i svi ovih godina obilježavamo taj dan sa dužnim poštovanjem, prisjećanjem. Povodom 32. godišnjice formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine u Goraždu je odata počast poginulim braniocima, a cvijeće je položeno na centralnom spomen obilježju Goražde grad heroj svojim braniocima. Armija Republike Bosne i Hercegovine stvorena je u najtežim mogućim uslovima. Njeno stvaranje je jedinstveno u svjetskim okvirima. Nigdje nije zabilježeno da se jedna armija stvara u ratu, i to uporedo sa odbranom od agresije i odbranom od biološkog nestanka našeg naroda. Naš narod u tim kritičnim trenucima našao se pred izborom, ili se boriti, ili se predati. Ovo je nešto što treba njegovati, ovo je nešto što treba čuvati, ovo je nešto sa čim moramo da živimo. I ovo treba da pokaže koliko smo mi kao narod i kao država jedinstveni. Nažalost, sad u ovim vremenima neću ulaziti u politiku, a fali nam to jedinstvo. Evo ja ovdje gledam, ima nas dosta. Bio bi puno sretniji da nas ima daleko više. Ali evo, što je tu je? Jedinstvo je snaga koje se naši neprijatelji boje. Bojali su se 92. godine i bojaće se u budućnosti. Armija Republike Bosne i Hercegovine i MUP Republike Bosne i Hercegovine kao jedine legalne i legitimne vojne i policijske formacije koje su branile nezavisnost, teritorijalni integritet i suverenitet Republike Bosne i Hercegovine najzaslužnije su za opstanak naše države, stoji u čestici člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića. Dodao je da smo, imajući u vidu iskustvo i sve što se u regiji i svijetu dešava, dužni da ne vjerujemo da je s pokušajima uništenja Bosne i Hercegovine završeno. Predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku nisu prijale čestitke, pa je poručio da je Armija Republike Bosne i Hercegovine bila zločinačka organizacija i da postojanje onih koji obilježavaju tako nešto govori zašto je Bosna i Hercegovina nemoguća. Bivši premijer Turske Ahmet Davutoğlu kritikovao je odgovor države na iranske aktivnosti u Izraelu te direktno prozvao i predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana. Poručio je da se sukob na Bliskom istoku može i dodatno povećati ako ne prekinu se sukobi u Gazi. Potrebno je da Turska uspostavi bilateralne krizne koordinacije s Irakom, Saudijskom Arabijom, Jordanom i Libanom. Turska je bila pasivna dok su sve prijestolnice saopćile svoj stav. Postoje, kaže, dvije mogućnosti. Prvo, da su institucije pripremale saopćenja, ali da nisu dobile odobrenje od Erdoana. A drugo je da je predsjednik države izbjegavao dati izjave koje bi uznemirile krugove u Washingtonu prije posjete Sjedinjenim Američkim Državama. Turska ne treba prilagođavati stav na osnovu zahtjeva druge svjetske sile. Pasivan pristup uništava prestiž i utjecaj zemlje, zaključuje bivši premijer Turske. Izrael bi mogao odgovoriti na napade Irana već danas, piše The Wall Street Journal, pozivajući se na zapadne dužnosnike. Ipak izvori izražavaju nadu da će prevladati hladne glave i situacija deeskalirati. Izraelski saveznici vjeruju da iranski napad ne opravdava odgovor velikih razmjera zbog nedostatka štete koju je prouzročio. Istodobno, kako je list ranije pisao, Sjedinjene države neće učestvovati ni u jednoj izraelskoj ofanzivnoj operaciji, jer Washington insistira da jevrejska država ne bi trebala učiniti ništa što bi moglo dovesti do daljnje eskalacije. TV kanal ABC News, pozivajući se na glasnogovornika izraelskih odbrambenih snaga, izvijestio je da će izraelskim vlastima trebati nekoliko dana da odluče što učiniti kao odgovor na iranski napad na Izrael. Stotine ljudi okupilo se na ulicama Mexico City-a kako bi podržali Palestinu i osudili izraelske napade na Gazu. Građani su na skupu pod nazivom Svjetlo za Palestinu nosili zastave Palestine i lutke umotane u bijele pokrivače, čime su simbolizirali ubijene bebe u Gazi te uzvikivali slogane protiv izraelskih napada na pojas Gaze. Pozvali su na hitan prekid vatre i postizanje trajnog mira te zahtijevali slobodnu Palestinu. Jedna od građanki izjavila je da više ne žele biti ravnodušni na humanitarnu katastrofu koja se dešava u Gazi. U izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijeno je najmanje 33.797 Palestinaca, dok je povrijeđeno 76.371.
a Maja Rahman, 10-godišnja učenica u Velikoj Britaniji, prikupila je 8.000 funti za djecu Gaze tokom akcije prikupljanja pomoći u svojoj lokalnoj školi u Londonu. Djevojčica i njen otac govorili su za agenciju Anadolia o akciji pomoći, a Maja je kazala da je bila vrlo tužna i ljuta zbog onoga što se dešava u Gazi, ali je željela da to osjećanje pretvori u dobro djelo. Kada sam odlučila da pokrenem akciju, bio je dan kada sam se zasitila svega. Onda sam sjela i pomislila u sebi šta mogu da uradim. A onda sam otišla i razgovarala sa direktorom škole. Bez njegove pomoći danas ne bih bila ovdje. Početni cilj bio je prikupiti 6.000 funti. Razgovarala sam sa predstavnicima međunarodne nevladine organizacije Save the Children i rekli su da je novac koji smo prikupili dovoljan da osiguramo siguran prostor za djecu u Gazi. Nadam se da ću organizovati više humanitarnih akcija i da će ovo postati godišnji događaj u mojoj školi, te da djeca u Palestini više neće živjeti u ratu. Insistiranje i odlučnost kćerke impresionirali su direktora škole i odigrali važnu ulogu u pokretanju akcije kako bi skupili donaciju. Mislim da je ovo samo pitanje nepravde, jer očigledno kada se nešto dogodi u Ukrajini, ljudi su skupljali novac za Ukrajinu, a zašto ljudi sada ništa ne pričaju o Palestini? Zašto se nešto ne radi i za Palestinu? Bilo je to sve u večerašnjem dnevniku. Ugodan ostatak večeri. Viđenja.